U skladu sa dugogodišnjom tradicijom, svečana povorka koju su bili predstavnici gradske uprave kao i mnogi građani formirana je na uglu Obilićevog venca i Knez Mihajlove ulice, odakle se u pratnji orkestra Ministarstva unutrašnjih poslova i Ministarstva odbrane uputila ka spomen obeležju na Kalemegdanu. Orkestar su pratili pitomci Vojske Republike Srbije sa zastavama grada Beograda. Pored toga, Beograđani su mogli da vide malu istorijsku rekonstrukciju trenutak kada je posljednji upravnik tvrđave Ali Riza Paša 1867. godine predao ključeve Beograda knezu Mihajlu Brenoviću i srpskoj vojsci. Po predaji ključeva na istom mestu pročitan je ferman sultana Abdul Azisa kojim su Beogradska, Kladovska, Smederevska i Šabačka tvrđava predate na upravljanje knezu Mihajlu. Predsjednik Skupštine grada Nikola Nikodijević je položio cveće i podsjetio da se Dani Beograda obeležavaju od 16. do 19. aprila, čime su objedinjena dva važna datuma u istoriji Beograda, prvo spominjanje slovenskog imena Beograd i pominuta predaja ključeva grada knezu Mihajlu Brenoviću. Ono što mogu kažem da su naše ustanove kulture i sekretarijati organizovali zaista bogat program povodom Dana Beograda. Zaista ima raznih vrsta kulturnih, istorijskih manifestacija koje mogu da posete od najmlađih Beograđana do onih najstarijih. Gledali smo da te manifestacije budu prilagođene svakome i za svačiji ukus, od besplatnih izložbi, obilazaka muzeja, preko koncerata koji će biti održani na Kalemegdanu kod Beogradskog pobednika, pa kaže vam do pozorišnih predstava za najmlađe koje mogu da se pogledaju u toku, odnosno u okviru Dana Beograda. Nikola Nikodijević je nakon toga predsedavao i svečanom sednicom Skupštine grada na kojoj su saopštene imena dobitnika nagrade grada Beograda za 2018. godinu. Prvo je saopšten dobitnik za književnost i prevodno stvaralaštvo. Komisija u sastavu univerzitetski profesori Jovan Popov, Radivoje Mikić, Leon Koen, Milivoje Pavlović i pesnik Nikola Vučić odlučio je većinom glasova da ovogodišnja nagrada pripadne Jeleni Legold za kratak roman Odustajanje. Glumac Igor Đorđević dobitnik je nagrade za filmsko i radio stvaralaštvo, Milija Nešić za likovno, Miroljub Aranđelović-Rasinski za muzičko. Saopšteno je ko je dobitnik nagrade za pozorišno stvaralaštvo. Nagrada grada Beograda za pozorišno stvaralaštvo za 2018. godinu dodeljuje se dramskom umetniku Nenadu Jezdiću za ulogu kantora u predstavi Kralj Bejtajnove u produkciji Jugoslovenskog dramskog pozorišta. Nagradu grada Beograda za prirodne i tehničke nauke dobio dr. Aleksandar M. Spasić za pronalazarstvo tim koji su činili Nataša Golić, Amarela Terzić-Vidojević, Katarina Veljović, Igor Marvaljević. Za društveni i humanističke nauke nagrađen je Žika Bujuklić za delo Pravnički domet pesnika Laze Kostića. U ovom istraživačkom radu autor dokazuje da Laza Kostić nije bio samo veliki srpski pesnik, dramski pisac, prevodilac, književni i pozorišni kritičar, novinar, nacionalni tribun, političar, diplomata, filozof, estetičar, već da je dao zaista izuzetno značajan doprinos u oblasti prava. Za medicinu su dodeljene dve nagrade lekarskom timu koji je objavio delo Neuropatija, principi savremene dijagnostike i terapije, koju je uredila doktorka Zorica Stević i doktorki Danici Grujičić za unapređivanje medicine u prošloj godini. Autorski tim Remorker Architects, koji je adaptirao zgradu Trudbenika, dobio nagradu za arhitekturu. Porodično poljoprivredno gazdinstvo Dejana Tabaković iz Velike Moštanice ponovilo nagradu za poljoprivredu. Poznato je i ko je nagrađen za novinarstvo. Komisija za dodelu nagrade grada Beograda za novinarstvo u sastavu Ivana Vučićević, Saša Barbulović, Nebojša Radošević, Julijana Simić-Tenšić donela je sledeću odluku. Nagrada grada Beograda za novinarstvo za 2018. godinu jednoglasno se dodeljuje novinaru, piscu i vojno-političkom komentatoru Miroslavu Lazanskom za izuzetan višedecenijski rad u ovoj oblasti. Nagradu grada Beograda za obrazovanje poneo je Milan Oras Popović, za sport Nemanja Majdov, za zaštitu životne sredine Goran Vasić, a za herojsko delo Aleksandra Janković i Olivera Jovović. Nikola Kusovac je nagrađen za dugogodišnji rad i trajan doprinos razvoju Beograda, a Ivan Tasovac je poneo specijalno priznanje za izuzetan doprinos u realizaciji događaja od značaja za grad. Kada je stvaralaštvo mladih u pitanju, u oblasti nauke je nagrađena Milica Tomić, a u oblasti umetnosti Tamara Žderić. Dobitnici nagrade grada Beograda Svetislav Stojanović su vatrogasac Branislav Mutić i vatrogasno-spasilačka Četa Zemun. Nagrade grada Beograda će laureatima biti uručene na svečanosti u Skupštini grada u četvrtak 18. aprila.